Na startu pojedinačnog dela evropskog prvenstva u Rinjanju naši stonoteniseri i stonoteniserke su ostvarili očekivane rezultate. Borislava Perić-Ranković je savladala Sandru Mikolšek iz Nemačke 3-1, a najveće iznenađenje je ostvarila Zorica Popadić pobedom u susretu sa evropskom prvakinjom Šveđankom Ingelom Lundbak od 3-1 u setovima. Mitar Palikuća ima već dve pobede i osiguran plasman u osminu finala. Poražena je do sada samo Nada Matić u duelu sa Engleskinjom Gil Roy, ali očekuje se njena pobjeda u narednom susretu sa Austrijankom Koller i plasman u četvrtfinale. Borislavu Perić-Ranković i Zoricu Popadić samo još jedna pobjeda deli od direktnog ulaska u polufinale evropskog šampionata. Pojedinačni deo takmičenja na evropskom prvenstvu u Rinjanju trajaće 3 dana. U ponedeljak će biti poznati osvajači medalja, a verujemo da će među njima biti i reprezentativci Srbije.